21 glas za,
Nijedan glas protiv, jedan glas uzdržan. Hvala. Prije nego što predložim dnevni red za današnju skupštinu, želim samo da obavijesti odbornike, znači predmet je izjava o pristupanju klubu odbornika Demokratskog narodnog saveza Skupštine opštine Šabac. Ovom izjavom želimo obavijestiti skupštinu predsjednika i odbornike Skupštine opštine Šabac, da kao samostalni odbornik Skupštine opštine Šabac pristupa klubu odbornika Demokratskog narodnog saveza. Dalje, moj rad je kroz zasnivač u klubu Demokratskog narodnog saveza. Znači, u nadi da ćete ovom zakonu dovoljiti unaprijed zahvalan samostalni odbornik Marinković Lazar. Sam prije ovoga sam opet da se javim, ja bih volio da sjedi da nastavim. Ali u našoj klubu i sama ljude javim. Dobro, vidim će. Hvala na nastavim. Znači, sjedi. Sjedi. Možda vi do njega. Znači da se živimo. Možda ona doktora na pogledu. Idu se njega sada. Ništa ovo. Ajmo malo zbiljnosti, molim. Molim vas, prijedlog dnevnog reda. Za ovu sjednicu predlažem sljedeći dnevni red. Skraćeni postupak. Prijedlog odluke o dopuni odluke o usklađivanju organizovanja i rada javne ustanove dječije obdanište Rađevac Šamac. Redovni postupak. Informacija o aktivnostima načelnika opštine Šamac i dvije sjednice skupštine opštine. Prijedlog odluke o povjeravanju poslova naplate naknade za parkiranje na javnim parkiralištima na području opštine Šamac. Četiri. Prijedlog odluke o dodjeli opštinskih priznanja. 5. Razmatranje izvještaja o radu opštinske boračke organizacije Šamac u 2010. godini sa programom rada za 2011. godinu. 6. Razmatranje izvještaja o radu i poslovanju u 2010. godini sa programom rada za 2011. godinu javna ustanova Centar za socijalni rad Šamac. Tačka 7. Razmatranje izvještaja o radu u 2010. godini sa programom rada za 2011. godinu javna ustanova Narodna biblioteka Šamac. Tačka 8. Razmatranje izvještaja o radu i poslovanju u 2010. godini sa planom rada za 2011. godinu javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Šamac. Tačka 9. Razmatranje izvještaja o poslovanju u 2010. godini sa planom rada za 2011. godinu javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Šamac. Tačka 10. Razmatranje izvještaja o radu u 2010. godini sa programom rada za 2011. godinu javnog preduzeća Slobodna zona Šamac. Tačka 11. Razmatranje izvještaja o radu profesionalne vatrogasne jedinice Šamac u 2010. godini sa programom rada za 2011. godinu. Tačka 12. Razmatranje izvještaja o radu Sportskog saveza opštine Šamac u 2010. godini sa finansijskim pokazateljima. Tačka 13. Razmatranje izvještaja o radu javne ustanove dječje obdanište Radu Šamac za 2010. i 2011. godinu. Tačka 14. Imovinsko-pravni odnosi pod A. Prijedlog rješenja o izmjeni rješenja o prijenosu zemljišta u vlasništvu i posjede naknade. Pod B. Prijedlog odluke o prijenosu prava na nekretnine bez naknade. Tačka 15. Izbor i imenovanje. Prijedlog rješenja o izboru člana školskog odbora osnovne škole Šamac. Šamac u ime jedinica lokalne samouprave. I tačka 16. Aktivni čas. Dobro, čuli ste prijedlog dnevnog reda. Da li se neko javlja na izmjenu i dopunu dnevnog reda, imali prijedloga? Ako ne, molim da se spremite za glasanje. Znači, zajedno sa dnevnim redom glasamo i za ovu tačku 1 koja je po skraćenom postupku, a to je samo usklađivanje šifre djelatnosti dječjeg obdaništa Radovac Šamac. Spremite se za glasanje. Glasaj. Tri glasa za, nijedan odbornik nije glasao protiv, nijedan odbornik nije bio uzdržan. Hvala.